Na 27. sednici Skupštine grada Užica odbornici usvojili izveštaj o izvršenju budžeta za prvih 9 meseci 2018. Šta će za Čačak značiti zatvaranje nesanitarne deponije u Prelićima? Proizvodnja mleka, unosan posao ili ne? Obeleženo 119 godina osnovne škole Milan Blagojević, Lučani. Sutra hladno sa susnežicom i snijegom, maksimalna dnevna temperatura 4 stepena. Poštovani gledalci u Srbiji dijaspori, dobroveče. Počinje glasnik, moje ime je Bojana Lazović. Posle današnje odluke četiri predsjednika opština sa severa Kosova i Metohije da prekinu komunikaciju sa Prištinom zbog kršenja njihovih ljudskih i ekonomskih prava, u Kosovskoj Mitrovici je održan miran protest sa kojeg je poručeno da Srbi neće dozvoliti da ih Priština svojim diskriminatorskim merama prinudi da napuste Kosovo i Metohiju i da će samo jedinstveni opstati i ostati na svome. Srbi su se okupili u centru grada kod spomenika caru Lazaru, a potom prošetali do sedišta Evropske unije i Euleksa. Noseći transparente "Stop nasilju Prištine", "Imamo pravo na hleb", "Nemamo lekove", "Evropa otvori oči", "Ne zatvarajte nas u geto", "Ne izgladnjujte našu decu", "Hoćemo mir, a ne ratove". Inače, ostavke su na vanrednim sednicama Skupština opština sa severa Kosova podneli gradonačelnik Severne Kosovske Mitrovice Goran Rakić, predsjednik opštine Zubin Potok Stevan Vulović, predsjednik opštine Zvečan Vučina Janković i predsjednik opštine Leposavić Zoran Todić. Američki državni sekretar Mike Pompeo pozvao je kosovske vlasti da ukinu takse za robu iz Srbije i Bosne i Hercegovine, saopštio je State Department. Pompeo je u razgovoru s kosovskim predsjednikom Hašimom Tačijem u ponedeljak pozvao Kosovo da iskoristi jedinstvenu priliku da postigne istorijski dogovor o normalizaciji odnosa sa Srbijom u okviru dijaloga pod okriljem Evropske unije. U Užicu je danas održana 27. sednica Skupštine grada. Između ostalog, užičke odbornici usvojili su izveštaj o izvršenju budžeta grada u periodu od januara do septembra. Na sednici je prihvaćena i odluka o prosečnoj ceni kvadratnog metra odgovarajućih nepokretnosti kao osnove za utvrđivanje poreza na imovinu za narednu godinu. Od početnog budžeta 2 milijarde i 750 miliona dinara, nakon drugog rebalansa budžet grada Užica uvećan je za oko 200 miliona. Za prvih 9 meseci analizira se oko 70% ostvarenja planiranih prihoda. Ono što je najvažnije jeste da tekuće prihode ostvarujemo dobro, da prihodi od poreza i se ostvaruju dobro, da se recimo prihod od poreza na zarade ostvaruje i više nego što smo planirali, negde na nivou oko 77% za prvih 9 meseci, i verujemo da će do kraja godine ta stavka nastaviti istom dinamikom da se ostvaruje, i to su oni naši najzdraviji prihodi, jer prosto porez na zarade učestvuju u našim ukupnim tekućim prihodima oko 53%, zbog toga ja ističem ove brojke, jer praktično od njega nam zavisi sve ono što ćemo uraditi u našem gradu najvećim delom. Odbornici Užičke skupštine prihvatili su danas i predložene cene kvadratnog metra odgovarajućih nepokretnosti, koji će služiti kao osnovica poreza na imovinu za 2019. godinu. Promet nekretnina za prvih 9 meseci je na osnovu važećih ugovora pokazao da u narednoj godini neće biti značajnijih promjena vezane za porez na imovinu. Naravno, postoji 4 zone, postoje 7 oblika nekretnina, pa praktično negdje će biti blagog povećanja, ali najveći broj naših sugrađana će dobiti rešenja koja će biti manja nego što su bila za 2017. godinu. Odlukom odbornika Užičkoj skupštini danas je data i saglasnost na izmene programa poslovanja određenih javnokomunalnih preduzeća, po kojima ova preduzeća prihvataju da na predlog grada daju donacije za izgradnju crkve u Krčagovu. Radi se o oko 800.000 dinara, sve ukupno. To je novac koji ni na koji način neće negativno uticati na funkcionisanje naših i dela naših javnih preduzeća. Pazili smo da se ide u izmenu programa po tom osnovu samo tamo gde to neće doprineti gubitku. Do kraja godine u Užicu se očekuju još 2 skupštinska zasedanja na kojima će biti razmatrani predlog budžeta za narednu godinu i plan programa poslovanja užičkih javnokomunalnih preduzeća.
Nosilac liste Saveza za Srbiju, Saveza Dragačevo, Milan Radičević, predstavio danas u Čačku ključne delove programa te koalicije koja na izborima u Lučanima 16. decembra nastupa pod rednim brojem 4. Na konferenciji je govorila i kandidatkinja za odbornicu Mirjana Stevanović, a prisustvovali su i kandidati za odbornike Rade Dragović i Vukašin Vujović. Okosnica programa Koalicije Saveza za Srbiju su mere za opstanak mladih u Dragačevu, rečeno je novinarima. Osim ostalog, obećavaju subvencionisanje kamata na stambene kredite za mlade bračne parove, kao i na kredite za nabavku opreme mladima za pokretanje biznisa. Učinit ćemo transparentnim sve javne konkurse koji se tiču zaposlenja u javnim preduzećima i na taj način ćemo omogućiti da na te funkcije dođu najkvalitetniji ljudi, ljudi koji to zaslužuju svojim obrazovanjem, svojim ličnim i drugim kvalitetima. Finansijsku podršku iz budžeta opštine za prvo dete povećat će sa 30 na 50 hiljada dinara, drugo na 70 hiljada, a za treći svako naredno dete na 90 hiljada dinara. Također ćemo finansijski pomoći mladim bračnim parovima koji žele da se ostvare kao roditelji. Za vantelesnu oplodnju ćemo opredeliti 300 hiljada dinara po mladom bračnom paru po tačno utvrđenim kriterijuma. Najavljuju i osnivanje fonda podrške porodici u kojoj će se izdvajati sredstva iz budžeta opštine i donacija. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Čačku po nalogu zamenice višeg javnog tužioca u tom gradu uhapsili su J.S. starog 48 godina iz Mrčajevaca zbog postojanja osnovane sumnje da izvršio krivično delo nasilja u porodici sa smrtnom posledicom. Sumnja se da je u subotu 24. novembra u porodičnoj kući u Mrčajevcima tupim predmetom udario oca u glavu, nanevši mu smrtonosne povrede. Nakon saslušanja, po nalogu tužioca sumnjičeni je priveden sudiji za prethodni postupak koji mu je odredio pritvor do 30 dana, navodi se u saopštenju policije. Prosečna neto zarada u Srbiji u septembru iznosila 47.920 dinara, što je realno za 3,3% više nego u septembru prošle godine, a nominalno 5,5% objavio Republički zavod za statistiku. Septembarska bruto zarada iznosila je 66.251 dinar i u istom posmatranom periodu realno je veća 3,7%, a nominalno 5,7%. Čačak bi u naredne dve godine mogao u potpunosti da rekultiviše smetlište u Prelićima i tako postane jedan od tri grada u Srbiji koji će zatvoriti nesanitarnu deponiju. Za prvu fazu rekultivacije sredstva će obezbediti Ministarstvo zaštite životne sredine i Zelenog fonda i grad Čačak. Kompletna rekultivacija smetlišta polja A i polja B u Prelićima koštaće 1,8 miliona evra i trebalo bi da bude završena tokom 2020. godine. Na konkurs za sufinansiranje jedinica lokalne samouprave u izradi i realizaciji projekta sanacije i rekultivacije postojećih nesanitarnih deponija u tekućoj godini, koje je resorno ministarstvo objavilo početkom novembra, Čačak je aplicirao za sredstva za prvu fazu rekultivacije smetlišta u Prelićima. Ovaj projekat je bitan i zbog izgradnje postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda. Upravo ta lokacija od 6 hektara je lokacija preko koje će preći pristupna saobraćajnica za postrojenje i zbog toga je vrlo važno da mi pripremimo taj prostor jer vi znate da vi ne možete graditi ništa na bivšoj deponiji dok se to ne rekultiviše na pravi način. Idejni projekat kompletnog zatvaranja i rekultivacije smetlišta u Prelićima, kako polja A, tako i polja B, izradio je Institut za vodoprivredu Jaroslav Černi iz Beograda. Radovi će se u prvoj fazi izvoditi na prostoru smetlišta od 5,75 hektara, a ukupna vrednost je 44 miliona dinara, od čega ministarstvo izdvaja 36, a grad Čačak 8 miliona. Radovi bi trebalo da počnu u martu, a da se završe do 25. septembra sledeće godine. Čačak dobije stvarno, pošto jeste ekološki grad, pošto jeste zeleni grad, da dobije ono što mu pripada, ali normalno uz i svu, da tako kažem, angažovanost opštine. Jer, znate šta, kada se neko angažuje i kada neko želi nešto da uradi, onda ćete mu i pomoći.
Smetlište u Prelićima ne koristi se poslednjih godina, a otpad se iz Čačka odvozi na regionalnu deponiju Duboko, u čijoj izgradnji Čačak učestvovao sa 28% ukupne investicije. Inače, naš grad ima najrazvijeniji sistem primarne selekcije otpada od 65%, što je daleko više od gradova i opštine u okolini. U Srbiji u ovom trenutku postoji svega 9 sanitarnih deponija, na koje smeće odlažu 54 od ukupno 160 opština, što ukazuje na potrebu da se u narednim godinama intenzivno radi na rešavanju ovog izuzetno važnog pitanja, ne samo kada je reč o odlaganju komunalnog otpada, već i kada se radi o zaštiti životne sredine. Veliki broj mlekara, nemilosrdno tržište, pa kvalitet i cene koje variraju, samo su neki od problema sa kojima se susreću proizvođači mleka, ali i otkupljivači. Samo u Zlatiborskom okrugu posluje oko 10 mlekara, što manjih, što velikih. U stalnoj borbi da privuku što veći broj proizvođača dovijaju se na razne načine, a ono što je presudno, to je svakako otkupna cena sirovog mleka. Kupci traže kvalitet, ali i povoljnu cenu. Kada su u pitanju mleko i mlečni proizvodi, cene se drastično razlikuju od proizvođača do proizvođača. A da li je kvalitet svuda isti? Pored bakterija, sirovo mleko ima i somatske ćelije koje su štetne po zdravlje ljudi, a razlog za njihov nastanak je isključivo nehigijena krava. Najbolje rešenje za to su mlekovodi. Tako su Petronijevići iz sela Jakalj kod Bajine Bašte rešili ovaj problem. Uz mlekovod nabavili su i laktofriz i sada zbog kvaliteta imaju dobru otkupnu cenu. Imali smo problema i mi, ali sada smo to sredili, mora da se vodi računa i to kako smo ovaj već mlekovod uradili, znači to nam je dosta pomoglo. Smanjile su somatske ćelije, dosta, bakteriologija je mnogo bolja, mleko je poskupilo, znači odmah imamo na cijeni mleka smo dobili. Sa nekih 30 dinara na 35 je, znači Mleković sada se plaća iz mlekare Spasojević. Znači, šta znam, samo rad i higijena, ništa drugo. Mlekara Spasojević iz Bajine Bašte jedna je od retkih koja pre svega radi na kvalitetu svojih proizvoda. Od proizvođača zahtevaju ispravnost, a mleko otkupljuju iz okolnih sela, potom sa Padina, Tare i Zlatibora i Užičkog kraja. Kako kažu, to su područja sa najkvalitetnijim mlekom, ali ga nema dovoljno. Stalno imamo probleme, susrećamo se sa smanjenom količinom mleka, dovijamo se, tražimo nove dobavljače, proizvođače. Da ne pričamo o variranju, ima zimski letnji period. Evo sada se susrećemo sa situacijom da već 20% manje mleka dolazi sa istog tržišta. To će na proleće da se vrati ponovo, ali treba izdržati ovu zimu. Inače, proizvodi zapisa Tare mogu se naći sem na tržištu Zapadne Srbije i u Beogradu, Novom Sadu, Subotici i Nišu. A od pre mjesec dana ova mlekara dobila je dozvolu za izvoz svojih proizvoda i u zemlje Trećeg sveta, odnosno u bivše Jugoslavenske republike. Savetovanje mladih poljoprivrednika i agronoma Srbije počelo u ponedeljak na Zlatiboru. Organizator je Mreža mladih poljoprivrednika uz podršku Ministarstva poljoprivrede, šumarstva, vodoprivrede i Poljoprivrednog fakulteta u Beogradu. Osnovni ciljevi savjetovanja koje će se utorak i sredu održati u Kongresnom centru Romanija su da mladi saznaju kako da povećaju efikasnost u procesima proizvodnje, uvedu inovacije i budu informisani o novim tržišnim prilikama. Na ovom predavanju spremili ja se nadam interesantne teme koje će privući veliki broj mladih ljudi, prvenstveno poljoprivrednika i studenata i da će čuti nešto inovativno i novo vezano za poljoprivredu. Neke od tema predavanja su modernizacija mehanizacije, aktuelnosti u IPAR 2 programu, mere ruralnog razvoja, brendiranje i marketing proizvoda i obnovljivi izvori energije na poljoprivrednim gazdinstvima. Naučni skup namenjen mladima otvorili su profesori Poljoprivrednog fakulteta u Beogradu. Energija, odnosno ušteda energije i cena koštanja kompletne obrade zemljišta, odnosno od osnovne obrade do ubiranja. Znači, pod broj 1, kako uštediti energiju i šta je to u stvari što svet radi da bi
se uštedela energija. Znači, sutra ćemo pričati o nekim novim sistemima obrade, to su minimalna obrada, redukovana obrada, direktna setva i tako dalje. Onda ćemo pričati o vođenju mašina, znači gde imamo, to je takozvana precizna poljoprivreda, gde imamo mogućnost danas da se mašine vode na bukvalno 1 cm od stupanja. Pored stručnjaka na predavanjima i radionicama, na savjetovanju će u komercijalnom delu programa kompanije predstaviti svoje poslovanje i proizvode zainteresovanima. Rok za isplatu obeštećenja vlasnicima oduzete imovine odlaže se, a prvi novac za one kojima imovina ne može biti vraćena u naturi trebalo bi da stigne tek 2021. Za imovinu oduzetu posle Drugog svjetskog rata, koja u naturi ne može da bude vraćena vlasnicima i naslednicima, predviđeno je obeštećenje. Međutim, rok za isplatu akontacije još jednom se pomera. Umjesto 15. decembra ove godine, novac će stići tek 2021. godine. To je predviđeno izmenama i dopunama Zakona o vraćanju imovine i obeštećenju koji je pred poslanicima. Čačanski centar za socijalni rad obeležio 59 godina rada. U okviru proslave održano je predavanje Savremena porodica između partnerstva i roditeljstva. Na predavanju prisutni su imali priliku da čuju sa kakvim problemima se u današnje vrijeme porodica suočava, koliko se savremena porodica razlikuje od tradicionalne i da li je porodica u krizi. Prema rečima profesora Jovana Marića, veoma je važno da naučimo da poštujemo potrebe drugih ljudi i ne smemo da zaboravimo koliko je važno biti dobar čovjek. Ako ste dobar čovjek, moralan, plemen i tako dalje, to je jedan. Ako ste pritom, to je sad moj neki redosled, ako ste pritom bogati, dodajemo nulu, vaša vrednost je 10. Ako ste lepi, na što se odnosi na vas dame, zgodni i tako dalje, još dodamo jednu nulu, vaša vrednost je 100. Ako dodamo, ako ste obrazovani, inteligentni, tako dodamo još jednu nulu, vaša vrednost je 1000. Ako sklonimo onu jedinicu i niste dobar, pošteni, plemeni čovjek, džaba vam sve ostale nule. Srpska porodica je pretežno tročlana, mnogo je razloga koji utiču na ovu situaciju, a ono što je važno da porodica i u budućnosti ima značaj kakav zaslužuje. Smatramo da roditeljstvo i danas zauzima visoko mesto u skali vrednosti i mladog čoveka. Iako mlade generacije preispituju svoje odnose prema partnerima, iako preispituju stilove života, stilove vaspitanja, roditeljstva, negde se ipak pojavom, odnosno rođenjem deteta, njihova veza ozvaniči brakom. Pitanje je da li je porodica u krizi ili se pak samo odlaže formiranje porodice. Predstavljene su knjige profesora dr. Jovana Marića Kako sačuvati živci i muškarac naspram žene. Predavanju je prisustvovao veliki broj građana koji su imali priliku da postave pitanje profesoru Mariću. Osnovna škola Milan Blagojević Lučani proslavila je danas 119 godina uspešnog rada. U okviru svečanosti predstavljen je časopis Koraci, a promovisan je projekat očuvanja zelenila. Izloženi su likovni radovi učenika i priređena priredba. U matičnoj školi i 5 izdvojenih odeljenja ima 436 đaka. Učenici postižu značajne rezultate u redovnom obrazovanju i na takmičenjima. Aktivni su i u drugim oblastima, pa su tako pokrenuli projekat očuvanja i obnove zelenih površina. Đaci nižih razreda sadili su drveće, dok su stariji osmislili kako treba da izgleda pošumljena površina. Na ovaj način želeli su da podignu svest o zaštiti prirode. Mi pokušavamo da dokažemo ljudima da ne treba da zagađuju i treba da čuvaju, zato što ona, mislim, oni zavise od te prirode, to je njihov život bukvalno, zato što oni moraju, ako hoće da prežive, moraju da se brine za nju i ne smiju da zagađuju šume i seču, zato što šume proizvode kiseonik. A s ove strane se vidi početak kako su krenuli da se pošumljava, ali to se još nije skroz razvilo, još trebaju da se smisle mnogi planovi, ali mi učestvujemo u tome da bi se opet pošumilo i da bi sada Lučani bilo lepši i zelenije mesto. Na svečanosti je predstavljen list učenika pod nazivom Koraci. Jedna od tema ovog časopisa je očuvanje jezika i pisma. Također priređena je i priredba u znak sećanja na značajne ličnosti naše književnosti.
Ono što spaja ova dva književnika, možda je manje poznato, jeste Veliki rat. Odnosno, u toku tog rata žrtve su dali članovi njihovih porodica. Branislavu Nušiću tada je poginuo sin, a Desanki Maksimović otac se nikada nije vratio sa fronta i to je nešto što smo želeli da prikažemo i u ovoj priredbi. Iz uprave škole kažu da se ponose dugom i uspešnom tradicijom ove obrazovne ustanove, koja je iznedrila brojne uspešne i talentovane generacije. Mi smo prezadovoljni sa rezultatima svim koje smo postigli u prošloj godini na svim poljima, počev od kulturnih, sportskih aktivnosti, završnog ispita koji smo izuzetno dobro uradili, imamo dobre rezultate. Naši učenici su pokazali izuzetne rezultate na svim takmičenjima i svih oblasti, od opštinskog do republičkog takmičenja. Osnovna škola Milan Blagojević Lučani proslavit će sljedeće godine jubilarnih 120 godina postojanja. Tim povodom planirana je sveobuhvatna rekonstrukcija škole. U okviru filmskog i videoprograma Umetničkoj galeriji Nadežda Petrović u Čačku u četvrtak 29. novembra biće održana projekcija dokumentarnog filma Vodič kroz crnu rupu autora Zlatka Pranjića i Aleksandra Nikolića. Emitovanje je zakazano za 20 časova i ulaz je slobodan. Projekcija Ostvarenje Vodič kroz crnu rupu realizuje se u okviru dana domaćeg filma, programa koji je Filmski centar Srbije i Udruženje dokumentaristi Srbije realizuje u 13 gradova Srbije u novembru. Gledate Glasnik, ostanite sa nama i nakon kratke pauze uskoro slede vesti sporta. Tradicija, iskustvo i znanje na jednom mestu. U našoj školi možete steći neophodno znanje koje vam prenose licencirani predavači, instruktori i ispitivači. Teorijska obuka se izvodi u sali predviđenoj za predavanje, opremljenoj svim neophodnim učilima. Kod nas imate mogućnost izbora instruktora. Plaćanje putem administrativne zabrane na 6-mesečnih rata, čekovima građana ili direktnom uplatom u autoškoli na više mesečnih rata po dogovoru sa kandidatom. Nismo mi majke mi. Stižem sve do 5. Života mi. 3 puta sam merio. Svega mi. Izvini, strašna je gužva. Oči mi. Zaklinjete se u ono najvrednije. Osigurajte ga. DDOR osiguranje života. Život je premija. Želite posao vozača kamiona u Americi? Pouzdane poslodavce. Želite da upoznate svet? Imamo rešenje. Truck Driver Akademije iz Čikaga, ogranak u Čačku, vam nudi besplatno polaganje C i E kategorije i obuku za međunarodni transport. Zasnivanje radnog odnosa u firmi za međunarodni transport u Srbiji. A nakon 3 godine iskustva, dobijanje američke radne vize i pravo na rad u Americi. Počnite novu karijeru. Više informacija na 060-4755-171. Truck Driver Academy of Chicago. Olimpijski komitet Srbije potpisao u Tokiju memorandum o saradnji sa japanskim gradom Fudžimi. Delegacija Olimpijskog komiteta Srbije predvođena predsjednikom Božidarom Maljkovićem, potpredsjednikom Žarkom Zečevićem i generalnim sekretarom Đorđem Višackim boravi u Tokiju gdje će se 28. i 29. novembra održati Generalna skupština Asocijacije nacionalnih olimpijskih komiteta koja će biti izbornog karaktera. Najbolji teniser sveta Novak Đoković čestitao je na Twitteru hrvatskoj reprezentaciji titulu u Davis Cupu. Novak Đoković je bio član srpske reprezentacije koja je 2010. godine osvojila trofej u Davis Cupu pobedom nad Francuskom u finalu.
U Srbiji u sredu oblačno i hladno sa snegom, dok se na jugoistoku očekuje i susnežica. Duvaće slab do umeren severozapadni vetar. Minimalna temperatura od minus 1 do plus 2 stepena, maksimalna dnevna od 0 do plus 4. U toku večeri očekuje se prestanak padavina. Da pogledamo detaljnije u vremensku prognozu. U sredu hladnije sa snegom, pašće od 5 do 7 cm snega, a na planinama do 20 cm. Vetar umeren severni i severozapadni, pritisak malo iznad normale i u daljem porastu. Maksimalna temperatura bit će od 0 do 2 stepena, a na Zlatiboru i Tari najviše do minus 4 stepena sa snegom. Od četvrtka pretežno suvo i hladno vreme sa jutarnjim mrazevima i dnevnom temperaturom oko nule. Jutarnji mrazevi će biti najjači u petak i subotu od minus 10 stepeni do minus 4. Na kraju glasnika još jedno podsjećanje na vesti dana. Na 27. sednici Skupštine grada Užica odbornici usvojili izveštaj o izvršenju budžeta za prvih 9 meseci 2018. Šta će za Čačak značiti zatvaranje nesanitarne deponije u Prelićima? Proizvodnja mleka, unosan posao ili ne? Obeleženo 119 godina osnovne škole Milan Blagojević, Lučani. Sutra hladno sa susnežicom i snegom, maksimalna dnevna temperatura 4 stepena. Večeras u 21 čas na našem programu emisija Forum. Gosti u studiju biće Aleksandar Maksimović iz Srpske napredne stranke, Nemanja Trnavac, predsjednik gradskog odbora SPS-a, Aleksandar Tanasković iz Dveri i Milan Draškić iz Nove Srbije. Tema emisije je flajeri, prelasci i zaslužni građani. Autor i voditelj foruma je Nebojša Jovanović. Toliko u večerašnjem glasniku. Hvala vam na pažnji i prijatno večer uz naš program.